Sada ćemo u Banja Luku. Tamo nas očekuje kolega Imran Maglajlić sa svojim gostom. Jedna sportska dajak tema u nastavku. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro još jednom i lijep pozdrav iz Banja Luke. Da, tako i u narednim minutama govorimo o sportskoj temi, o dajaku, kao što si i kazala. Dajak je svakako jedan od simbola Banja Luke, a ljeto je rezervisano za vožnju dajakom i takmičenje. Jedno takvo takmičenje desit će se sutra u Banja Luci, a o ovoj temi više informacija ima moj gost sa kojim razgovaram u narednim minutama. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro. Evo tu smo da najavimo još jedno takmičenje u Dajak Čamcima, ali evo za početak, od kada datiraju takmičenja na Vrbasu u Dajaku? Pa evo, prije par sedmica imali smo tradicionalnu trku Dajak Čamaca koja je bila po 71. put organizovana u okviru manifestacije Ljeto na Vrbasu. Osnivanjem Dajak kluba od 2010. godine mi smo osmislili jednu kraću trku, to je u suštini sprint trka. To ćemo sutra da gledamo, znači 4 cross dajak trka, 4 takmičara startaju isto vrijeme, voze vrlo kratku dionicu, nekih 2 minuta, u trajanju od 2 minuta i imaju bove između toga. Znači to je jedna sprint trka sa te dvije bove. Vrlo je zanimljiva iz razloga što gledalac kad dođe na plažu kod nekadašnjeg Zelenog mosta može propratiti čitavu stazu. Znači, relativno malen prostor, kad 4 dajakaša startaju u čamcima dužine preko 7 metara, znači dolazi često do neželjenih kontakta, ispadanja, malo gurkanja, ali mora biti naravno sve u granicama fair playa, tako da mislim da je gledalcima strašno zanimljiva ta trka. Ona će se desiti sutra u 17 časova na plaži kod nekadašnjeg Zelenog mosta, pa pozivamo ovom prilikom sve gledaoce i zainteresovane ko želi da učestvuje u trci. Dajak klub će obezbijediti čamce i dajake, znači sve će biti obezbijeđeno. Ko želi da učestvuje u trci, naravno da dođe, a naravno i gledalci koji žele da isprate i navijaju, obavezno da prisustuju ovom događaju. Evo za sve one koji se žele takmičiti, kako da se priključe, koja je procedura? Pa načina, znači ima nas na mrežama, Dajak klub, ima dajak.klub@gmail.com, znači mail adresa. Mogu i doći možda sat vremena ranije na plažu Zelenog mosta i prijaviti se za trku. Znači imat će čamac, imat će dajak, sve što je potrebno, kacigu, može učestvovati u trci. Evo, ko su najčešći učesnici i u kojim kategorije zapravo najčešće učestvuju? Pa ove godine ćemo imati po prvi puta maltene sve kategorije. Imaćemo pionire, juniore, seniore, veterane, djevojke, tako da će biti dosta zanimljivo. Najdraži su mi ovi pioniri i juniori, naravno mladi koji žele da se pokažu, koji su dobro trenirali ove sezone i žele da učestvuju i pokažu šta su naučili. Šta pobjednike očekuje? Pa naravno, pobjednike očekuje nagrada naših sponzora. U svakom slučaju, bit će vrlo zanimljiva trka. Evo još za sami kraj, kada počinje i gdje se svi ljubitelji ove trke mogu sutra okupiti kako bi ispratili takmičenje? Znači sutra, to je nedjelja, u 17 časova na plaži kod nekadašnjeg Zelenog mosta. Gdje god dođete, na koji god dio plaže, možete propratiti čitavu trku, tako da će biti zanimljivo i pozivam sve da dođe. Hvala vam na informacijama i hvala što ste govorili za naš program. Hvala i vama.